braćo, sestre, neka mi je sretan i blagosloven ovaj današnji veliki praznik i kraj ovog apostolskog posta, posta koji smo danas krunisali upravo našim sabranjem, sabranjem oko Gospoda u slavu i čast njegovih svetih prvovrhovnih apostola. Oni koji su ulovili svu vaseljenu, koji su rodili Duhom Svetim prve hrišćane, a sledstveno rodili i nas sve koji smo ovde sabrani promislom Božijim sa raznih strana ove zemaljske kugle u ovom malom hramu, domu Majke Božje. Apostoli, veliki, moćni, sveti, apostoli Petar i Pavle, koje je Gospod sjedinio u jedan dan praznika da slave oni njega, mi slaveći njih odajemo takođe njemu poštovanje, čast i slavu. I veliki dan za crkvu Božju, veliki dan za sve nas ovde sabrane, i one najmlađe, i one najstarije, i one najsiromašnije, i one najbogatije, jer rekavši Petru da će mu dati ključeve carstva i da će na tome temelju sazidati crkvu svoju, upravo je obećao da će na tome ispovedanju njegovom, na njegovoj veri u Boga kao u Isusa Hrista kao Boga i Sina Božjeg, da će na njemu sazidati svoju crkvu na toj nepokolebivoj i do tada za svet nečuvenoj veri, da će dati ključeve carstva nebeskog crkvi svojoj onima koji su kršteni u njegovo sveto ime, apostolima i prejemnicima njihovim kroz episkope, kroz sveštenike, sve do današnjih dana ta se sila od večnosti prenosi u ovaj svet i osvećuje nas, daruje istinski pravi život, jer život bez Boga i nije istinski život. I sve što je stvoreno i ima kraj, svaka radost, svaka sreća, sve ono što nas za trenutak opčinjava, što su ruke ljudske stvorile, što je um ljudski izmislio, sve to jedno mora prestati i mora nas razočarati, jer čovek je biće nade i nada se da će u ovom životu naći večni smisao, da će naći večno zadovoljstvo, večnu sreću, večnu slavu. A nju možemo naći samo ukoliko se nadamo u nešto večno, u nekog ko je večan, ko je nepromenjiv, ko nas neće nikada izneveriti, ko nam neće nikada oduzeti ono što nam je obećao. To su i propovedali sveti apostoli, to su životom svojim zapečatili. Vidimo apostola Pavla, koji je imao bezbroj darova Božih, ali koji se pre svega hvalio svojim nemoćima i svojim stradanjima i šta je sve pretrpeo radi Gospoda Hrista, koliko puta i u životnoj opasnosti bio, koliko puta bio kažnjavan, udaran, u strahu od neznabožaca, u strahu od lažne braće, velika iskušenja, jer đavo je osetio kolika mu se opasnost približila. Vaskrsenjem Gospodnjim on je svezan. Oslobođene su duše onih koji su vekovima čamili u adu i poraz demona postao je sve veći kada je uviđao kako i ljudi smrtni postaju besmrtni,
kako nadahnuti rečju apostola i sami bivaju oduševljeni da stradaju za večnu istinu i večni život, kako oni ne prolaze kroz smrt, ne prolaze kroz ruke kneza ovoga sveta, ne dotiče ih se greh, već kroz stradanje svoje u ovome svetu prelaze u naručje Boga živoga, naručje Boga apostola i Boga svih svetitelja. Nije đavolu milo ni kad vidi nas da smo ovde sabrani i sve svoje lukavstvo i sve svoje zamke on upotrebljava upravo da nas sablazni, da nas načini lažnim hrišćanima, onima koji služe i Bogu i mamonu, da nas navede na prolazno zadovoljstvo, da nas navede na prolaznu slavu ljudsku, na obmanu koja nas često obmanjuje i čini zaista nesrećnim i praznim nas koji smo izabrali da služimo Bogu kroz sav život svoj, kada u trenucima osvešćenja uočimo da upravo većinu života našeg mi služimo ovome svetu, služimo svojim strastima i načelniku svakoga zla, đavolu. Ali ni takve Gospod nas ne ostavlja. On je u crkvi svojoj dao propoved apostola, reč koja očišćuje svako zlo, svaku nemoć ljudsku, koja oduševljava nepokolebivom verom, verom koja biva osnažena upravo svetom tajnom pokajanja koju je Gospod darovao crkvi svojoj. Darovao je kroz apostole, kroz sveštenike, kroz svetu tajnu sveštenstva, rekavši apostolima, kroz njih i svima njihovim naslednicima da kojima oproste grehe, oprošteni su, a kojima zadrže, zadržani su. I time je upravo dao nadu nama slabima, grešnima koji stalno lebdimo negde između neba i podnebesja, koji stalno padamo u kal greha. Dao nam je nadu da nas Gospod neće ostaviti, da traži samo našu iskrenost, našu odgovornost, našu dobru volju. Da se ne smućujemo propagandom ovoga sveta koja propagira neke druge vrednosti od onih koje nam je Gospod ostavio, koja propagira potrošački duh i materijalne vrednosti stavlja iznad onih duhovnih, koja odbacuje svaki krst i svako stradanje, koja samo žudi da olakša život u ovome svetu, čineći time još veće breme na duh i na dušu našu. Ali prišavši Gospodu, došavši u crkvu Božju, ostavivši breme svoje pred Gospodom, izlivši ga suzama svojim, ako ne telesnim, onda suzama duše, jer i suze su dar Boži, ali namera da Bogu prinesemo svoju nečistotu i da ga zamolimo da nas opet učini hrišćanima, kao što je i apostol Petar, koji se, eto, iako je prvovrhovni, tri puta odrekao Gospoda u strahu za svoj život, ali je zato i tri puta bio prizvan od Gospoda rečima: Petre, ljubiš li me? I kaže: napasaj ovce moje. Dakle, ne ovce svoje, Petre, nego ovce moje. Tako i mi sveštenici znamo da nemamo pravo, niti bilo ko od hrišćana, na nečiji život, da utiče, da usmerava, naravno, nečiju veru, ali da je prisvaja, da zapoveda, jer svi smo Božji i Bog je taj ka kome gredimo. I duhovnik i sveštenik i episkop je onaj koji sobom pokazuje Krista i pokazuje na put ka njemu. Ali kako jedan otac reče, mi vrlo često, gledajući u ruku sveštenika koji nam pokazuje na Krista, zaustavimo se na njemu samom pa kažemo: gle kako lep prst ima sveštenik, kako lepo pokazuje na Krista, i ostanemo tu
gledajući u sveštenika, ne prilazeći Hristu, koji nas priziva da mu priđemo i na koga nam upravo sveštenik pokazuje. On je tu da oduševi našu veru, da nas usmeri, da ojača, da ugradi kamen temeljac u građevinu naše vere i da onda mi uzrastamo u tom odnosu sa Bogom. Tako su i apostoli radili. Išli su od mesta do mesta, ne zadržavajući se nigde na sav život, već samo utemeljujući, sadeći seme Hristovo i molitvom Bogu, verujući da će ono uzrasti kroz sva iskušenja i kroz, naravno, i otpadanje od vere koje je se često dešavalo, koje se i danas dešava i koje će do kraja veka se dešavati, jer upravo Bog je čoveku dao slobodnu volju, hoće li poslušati reči gospodnji, poći za njima ili će ih odbaciti i poći za nekim drugim rečima nekih lažnih pastira i učitelja koji propovedaju neku drugu sreću, neki drugi smisao života, a ne onaj koji su apostoli propovedali. Zato da svu svoju pažnju, sve svoje sile uma usmerimo na reči apostolske, da poslušamo ono što nam oni kažu i da krenemo ka Hristu putem koji su nam oni ostavili kroz predanje crkve, da priđemo i svetoj tajni pričešća u kojoj jeste samo telo i krv Bogočoveka Hrista. Mi koji smo se pripremali ovim postom koji nije bio tako dug, ali naravno ne bez iskušenja u ovo doba kada eto i pojačani broj i ljudi koji su ovde u ovome turističkom gradu Budvi, koji naravno usložnjavaju sve ono što čini život jednog hrišćanina, ali da znamo da nas Gospod ne ostavlja gde god da smo, da smo u domu svome ili na trgu ili bilo gde gde nas promisao Boži nanese, da uvek imamo na umu te apostolske reči, da verujemo u Bogočoveka Hrista kao spasitelja svoga i oca svoga, da mu se obraćamo srdačnom molitvom u pokajanju duše i srca i da ga zamolimo da nam pomogne da postanemo bolji ljudi, bolji hrišćani, da ne sablažnjavamo one koji još uvek nisu poverovali u Gospoda, jer i u vreme apostolsko je bilo i apostol Pavle piše da upravo zbog života hrišćana mnogi su odbacili samoga Hrista. To se ponavljalo kroz vekove kad god su se hrišćani kvarili i krenuli više da žive duhom ovoga sveta nego duhom Božjim. A onaj koji je osetio sladost carstva nebeskog pa se vrati u blato greha, kaže apostol Petar, bolje bi mu bilo da nije ni kretao na put vere. Ali opet, da ne gubimo nadu i da znamo da je očajanje jedan od najtežih grehova, upravo stoga što čovek koji je u očajanju nije sposoban da smogne snage, da se vrati Bogu, da odbacimo svaku misao očajničku i da sa nadom i pokajanjem radosnim krenemo ka Bogu. Ako nismo do danas, krenimo danas i verujemo, primit će nas oživotvoriti i dati darove koje nam je obećao kroz, naravno, krst koji da ponesemo i poput samoga Gospoda i samih apostola, da se hvalimo svojim nemoćima, a ne svojim vrlinama i umišljenim svojim dostignućima, jer čim počnemo da mislimo da smo nešto, onda smo ništa i naša vera počinje da truli, da gnjili, da gubi onu so, onu istinu i postajemo kao ljušture s polja, hrišćani, a iznutra neznabošci. Neka bi sveti apostoli, čiji spomen danas slavimo, Petar i Pavle, a i svi sveti apostoli i oni svetitelji koji su njihove reči radi poverovali u njega, dali da svoj put završimo, trku održimo, veru sačuvamo i da zaista susretnemo Gospoda onakvim kakav On jeste, izbegavši sve zamke, đavolje i lažnih pastira ovoga sveta. Amin, Bože daj.
raduje nas i blagodarimo Bogu da smo se pričestili ovoliko velikom broju, da smo zaista shvatili da je Gospod smisao i cilj ovoga posta i da tako nastavimo kroz ostatak leta i da uđemo u zimu i kroz čitav krug godine od praznika do praznika, od susreta do susreta, da time nadahnjujemo svoj život i da ga privodimo već ovde ka Carstvu nebesku. I ovima našim braći koje su slavila, koje su uzela da im njihov zaštitnik bude Petar, da apostol Petar, da im bude na spasenje i da zaista bude sveti apostol njihov učitelj i vodič kroz ovaj život, a evo i promislom Božim, pošto je zbog posla naš brat Petar bio sprečen da dođe, pa su ova dečica preuzela da prelome kolač i da prizovu blagoslov apostolski na njih, da im apostol pomogne da uzrastu u prave hrišćane koji će moći kao apostol Petar silno da seku glave knezova ovoga sveta i da se proslave slavom Božjom, slavom neprolaznom i neuvenjivom. Mošti svete Febronije takođe smo dočekali, bili u našem manastiru i eto i to nam je radost da smo se sabrali, bili u velikom broju, čitavu noć probdeli kraj njih, posle toga se i poslužili, ispratili ih. One su danas u Cetinskom manastiru gde se i slavi takođe svečano praznik svetih apostola Petra i Pavla. Sutra idu u manastir Ribnjak, tamo je osvećenje crkve, temelja crkve i tamo je i bit će arhijerejska liturgija, očekuje se nekoliko episkopa, mošti svete Febronije će biti i tamo prisutne, eto ko može, ko ima mogućnosti i vremena, manastir Ribnjak prema Petrovcu, tamo nije daleko od magistrale, možete naći i da uzmemo učešća i u tom sabranju, onda polako idu na drugi kraj Crne Gore u Savinu, pa u Bijelu gde je hram polaganja rize Presvete Bogorodice, čiji praznik praznujemo upravo 15. jula u ponedeljak, gde će, eto i 14. jula, oprostite, da je u Savini, 15. su u Bijeloj i tu će biti arhijerejska liturgija, slava hrama, pa eto i to nije daleko, a onda idu na manastir Mihovska Prevlaka, i na kraju u Nikšić, gde će biti takođe svečano dočekanje na praznik Romanovih, koji su upravo ktitori crkve Svetog Vasilija Ostroškog i gde će se proslaviti ktitorska slava hrama Svetog Vasilija, gde će takođe biti više arhijereja, gde će eto i mošti svete Febronije da još više uveličaju onako veliku i nadzemaljsku slavu, da iskoristimo vi koji ste ovde, da eto kroz svu ovu gužvu koju ova sezona nosi, da se odvojimo malo od svega, da korakom zakoračimo u nebo, vi koji ste došli da se odmorite, da zaista odmor bude odmor, a ne umor, jer upravo u ovoj vrućini i ovoj usluzi, neusluzi koju nam turistički, oni koji organizuju te turističke grupe i putovanja koje nam pružaju, zaista se kući vratimo još umorniji i još sa većim stresom nego kada dođemo. A opet ušavši u crkvu, ušavši u svetu liturgiju, zaista osjetimo odmor, olakšanje i osjetimo da ipak nismo sami i ostavljeni, već da ima nekog ko o nama brine i ko će nas dovesti tamo gde treba. Još jednom nek ste blagosloveni mnoga leta. Slava ti Bože, slava ti Bože, slava ti Bože.